policija BiH raskrinkala opasnu zavjeru. Vučića je prisluškivao čovjek iz vrha države. Ministar policije Aleksandar Vulin potvrdio je da je predsjednik države bio praćen i da je to bio pokušaj državnog udara. Are you pulling my dick, bro? Informer, koji je stravično nezanimljiv danas, kaže, srpski teniser trenira ko španskog gurua. Ima spreman noleta za Australian Open. Novak Đoković trenira na Akademiji PPA Imaza u Marbelji uoči puta u Melbourne, a Marka tvrdi da sarađuju i na duhovnom nivou. Malo ga peckaju, a i on im daje municiju. Kaže, Mitra i Luku čekaju kazne. Srpski reprezentativci u veliko problemu u Engleskoj. Aleksandar Mitrović i Luka Milivojević bit će kažnjeni jer su prekršili mere vlade Velike Britanije organizovanje žurke za novu godinu i to je stvarno budalasto. Kaže, sportski kalendar godina će biti puna velikih takmičenja. Srbija u 2021. čeka olimpijske medalje. Vreme je za zlato. Basket, verovatno. Sumnjam da će se desi. Preporuka, ali tu onako nije ništa posebno. Ništa. Šta kaže zaštitnik potrošača? Pevačica otkrila koji je muškarac bi mogao da je parira. Putin je pravi za mene. Dobro. EU će se raspasti u roku od 10 godina. Britanija je postavila standard, sljedeći i druge članice EU, najprije Mađarska, Poljska i Italija. Moguće. I 8 mladih se ugušilo za stolom, ovo je stravično. Oteli mladića 20 pa tražili 1000 € otkupa. Grupa mladih Beograđana posle tuče sa vršnjacima iz Užica kidnapovala jednog od njih, ugurala ga u auto i tražila pare za otkup. Znači, to su te novogodišnje igrarije. Kaže, proslava nove godine sa pacijentima u COVID bolnicama, heroji, hvala vam na svemu. Sad su opet heroji, čovječe, medicinari. Ruska vakcina prvo za doktore i sestre. Ruska vakcina Sputnik 5 i kineska Sinovac još nisu registrovane u Europskoj uniji, a ukoliko se to ne desi u skorije vreme, nije isključeno da EU donese odluku o zabrani ulaska na svoju teritoriju osobama koji su vakcinisane tim cepivima. Tako da ne vidim poentu da se vakciniše tim cepivima. Veoma opasan novinar Tomislav Lovreković tvrdi, i mene su nagovarali da lažno optužim Andreja koji očigledno nevinčan. I ovaj novi predsjednički izbori ako Milo opet ne potpiše. Šokantno, policija je BiH raskrinkala opasnu zavjeru. Vučića je prisluškivao čovjek iz vrha države. Ministar policije Aleksandar Vulin potvrdio je da je predsjednik države bio praćen i da je to bio pokušaj državnog udara. Are you pulling my dick, bro? Znači, oni imaju spoljnog neprijatelja, unutrašnjeg neprijatelja i unutarstranačkog neprijatelja. Eto, to ti je Informer. Evo ga i danas. Kaže, riječ glavnog urednika otkud Basara u Kuriru. I onda tu sad neka objašnjenja. Kaže, ali znam neke koji su doživjeli transfer blama kada je Basara 31. decembra pod naslovom transfer bomba osvanuo na naslovnici Kurira i to odmah pored teksta predsjednika kog niste znali. U tom tekstu pretjerano photoshopirani predsjednik priča dirljivu priču od javnog interesa. Kakav je otac, kakav je majka, kakav je brat, kakav je sestra i kakav je genije. A kaže, sutra otkud Đilasu danas? Sad ne znam, to je misterija. Evo, misterija slatkovodnih takmi i to je super važno. Play, najveća briga. Bogdan Skroman, Aleksej Netrinak. Na šta smo i navikli. Tu nešto se zbiva. A ovo je sad zanimljivo ovdje. Kaže, reč tajkuna. Ime autora poznato redakciji. Da li će da bude sad reč tajkuna na zadnjoj strani danas, a to ćemo vidjeti. Apropo onog Đilasa i tako dalje. Nastavak Trumpovog kulta. Novogodišnji bullshit.
Kažu ljudi, nisam čula ni pročitala, ako grešim neka je na moju dušu, da je predsjednik upotpunio svoj novogodišnji bullshit i čvrstim stavom da njega ne mogu oboriti Ljubodrag Stojadinović i ovo Bakićan i Siniša Kovačević zato što su bili oslobođeni fiskulture. Vesna Rakić-Vodinjelić. Vladina čestitka za 2021. Valjda zato što ove nove godine nije bilo dočeka slavlja i terevenki nekako trezni i svesni, već 1. januara smo primetili kakve poklone su nam spremili. Poskupljuju struja, voda, ponegde, pretplata za RTS i RTV, cigarete, porez na imovinu isto ponegde, a po svojoj prilici uskoro i penzije. Reci mi dobar, reci mi dobar, reci mi dobar, reci mi dobar. Tako da je sve pod konac, skandal. Kaže Šejkovo šišanje ovaca, Miša Brkić, dok je Ćurki bit će i podvarka. Šejk je odlično trgovao, teško da bi mu danas usred nezapamćene krize u aviosaobraćaju i pada vrednosti akcija aviokompanija na berzama i ko drugi od kupaca platio 100 miliona evra za 31% udjela u dokazano neefikasnoj gubitničkoj srpskoj aviokompaniji i u vreme kad ima mnogo nepoznanica s ovim biznisom u postkoronarnom periodu. Eto. Vakcine su bezbedne, Predrag Kon, za kraj epidemije potreban kolektivni imunitet. Yeah, Mr. White. Yes, science. U Čačku preminulo 5 osoba, više od 57.000 novo zaraženih u Velikoj Britaniji. Ovdje kaže vlast u preglede da mraza protiv opozicije. Eto ti sad. Joj, prosvetarima debi novčanici za 2000 dinara, sad će krenuo se bahate, verovatno. Kaže, Putin koristi Srbiju ne dajući joj ništa za uzvrat. Putin dobija ono što želi, izvlačenje Srbije iz ujedinjene evropske orbite, dok Srbija za uzvrat ne dobija ništa. Vladimir Milov, predsjednik Ruskog demokratskog pokreta. I eto ti, vlast u preglede da mraza u kampanju protiv opozicije. To ti je to.